Dobroveče, poštovani gledaoci. Počinje žurnal, slijede vijesti dana. Milan Knežević kazao da misli da premijer Spajić još nije donio konačnu odluku o glasanju za rezoluciju o Srebrenici. Nada se da će Crna Gora makar biti uzdržana. Demokrate najavljuju obeštećenje bivšim radnicima drvoprerade. Zakon će uputiti Skupštini. Ekonomska šteta od nelegalne sječe šuma je preko pola miliona eura, ali je ona, za razliku od ekološke, makar nadoknadiva, upozorava ekološki aktivista Vuk Iković. Dečić u Nikšiću ima prvu meč loptu za osvajanje titule. Sjutra sunčano, krajem dana na oblačenje sa kišom. Temperatura do 27 stepeni. Vlada Crne Gore i premijer Spajić upriličili su prijem u Vili Gorica povodom Dana nezavisnosti. Njemu su prisustvovali predstavnici vlasti i opozicije, diplomatskog kora, sudstva, tužilaštva, civilnog sektora i medija. Spajić je istakao da je 44. vlada na čijem je čelu u relativno kratkom roku postigla zapažene rezultate. Dodao je da će ostati posvećen napretku Crne Gore i uvjeren da bolje vremena tek dolaze jer su rezultati iza nas sjajni. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević kazao je gostujući na prvoj da je njegova pozicija u potpunosti jasna i da Crna Gora ne treba da glasa za rezoluciju o genocidu u Srebrenici jer bi i samu sebe proglasila genocidnom. Knežević je dodao da misli da Spajić još uvijek nije donio odluku, bez obzira što je saopštio da neće glasati o tome. Vjerujem da do 23. maja Spajić može donijeti odluku da makar Crna Gora bude uzdržana ako ne smije da bude protiv, kazao je Knežević. Rezolucija o Jasenovcu mogla bi stvoriti sukob sa Hrvatskom svega mjesec dana prije dobijanja Ibara, smatraju u Albanskom forumu. Zbog toga poručuju da je neće podržati. Iz te partije su pozvali demokrate i Evropu sad da ne prihvataju uslove za tuđe interese. Prošlost ne smije da određuje budućnost, ona mora ostati iza nas ako smo iskreni i pošteni prema evropskoj perspektivi Crne Gore, rekli su iz Albanskog foruma. U našoj zemlji svaki četvrti zaposleni radi u javnom sektoru, dok je višak oko 14.000 radnika. No, uprkos rastu broja zaposlenih i zarada, građani i privreda ne primjećuju da je državni aparat postao efikasniji. Svima je jasno da privreda ne može da finansira državni aparat koji je glomazan i administraciju koja se samo uvećava. Zbog rasta zarada mnogi hrle u javni sektor, dok privreda koja ga finansira muku muči sa radnicima. Mi ljudi iz privrede koji radimo ili privrednici se pitamo do kad. Dolazimo u jednu situaciju gdje maltene u jednu segregaciju privatnog sektora u odnosu na državni. I ja ne znam kako iz toga da izađemo. Umjesto kako nova vlast koja dođe, mislim da rješava taj problem, ona ga produbljuje. I prosto u ovom trenutku ne vidim izlaz, osim da političari kažu iskreno, u problemu smo i moramo da ga rješavamo. No, uprkos glomaznoj i velikoj državnoj administraciji, država i dalje nije efikasan servis građana i privrede. To je najveći problem naše ekonomije i nešto što utiče na kvalitet života svih građana. Imamo dva modela. Jedan model je da idemo ka digitalizaciji. U redu imamo toliki broj zaposlenih koji isporučuju veći rezultat i samim tim obslužuju privredu, obslužuju preduzetnike i onda će cijelo društvo da ima više koristi. Imamo drugi model gdje se traže alternative u odnosu na to koji bi podrazumijevao da se pronalazi neko drugo radno mjesto, ali s druge strane ne vjerujem da nešto preveliki broj ljudi želi da ide u privatni sektor, a država opet mora da vodi račune u toj socijalnoj komponenti. No, problem je, kaže Krnić, sistem koji je postavljen tako da ne izvlači maksimum iz ljudi, zbog čega treba postaviti stvari tako da zaposleni počnu da isporučuju rezultate. S druge strane imate
stvarno imamo jedan dio ljudi na koji počiva čitavi sistem, ali isto tako imamo i vrijedne i radne koji hoće, ali nisu na poziciji koja odgovara njihovim afinitetima, nego i nakon nekog vremena i kod njih se probudi nezadovoljstvo i ne daju svoj maksimum, jer sistem ne izvlači maksimum iz ljudi, nego kombinacija nekih interesa koji u suštini ne predstavljaju interes našeg društva. Prema poslednjim podacima, svaki četvrti zaposleni u našoj zemlji radi u javnom sektoru, a višak je oko 14.000 radnika. Bivši radnici drvoprerađivačke industrije mogli bi da dobiju po 12.000 eura. To predviđaju zakon koji će u skupštinsku proceduru uputiti Demokratska Crna Gora, a koji ima za cilj da se nakon metalca i rudara obeštete i bivši radnici drvoprerađivačke industrije koji su ostali bez posla usled stečaja. Demokratska Crna Gora uputit će u skupštinsku proceduru zakon koji ima za cilj obeštećenje bivših radnika drvoprerađivačke industrije. Pravo na naknadu imaće radnici koji su usled stečaja ostali bez posla, a nisu dobili otpremninu. A na ovo se ne odnosi davanje i naknada iz Fonda rada u iznosu od 1960 eura, ostvaruju pravo na jednokratnu podršku u visini od 12.000 eura. Isto tako, kao i u prethodnom zakonu, ovo pravo je definisano i za nasledstvo. Očekuju podršku kolega iz parlamenta, jer se većina poslanika sa sjevera, kako kažu, iz različitih političkih subjekata godinama borila za ova prava radnika. Smatraju da je došlo vrijeme da se nakon metalaca i rudara obeštete i bivši zaposleni u drvoprerađivačkoj industriji. Kada su u pitanju izvori finansiranja, ja moram da kažem da je u ovoj godini, nakon izmjena i dopuna zakona o igrama na sreću i zakona o koncesijama, u budžet Crne Gore se slilo dodatna 3 miliona za prva tri mjeseca, a da će u toku ove godine se sliti 12 miliona eura više nego prije usvajanja zakona. Dakle, uzimamo iz džepova privilegovanih pojedinaca iz prethodnog perioda, a dajemo u džepove radnika, djeci Crne Gore. Rovčani posjeća da je na današnji dan prije 18 godina prodat drvoprerađivački gigant Jakić kompaniji Vektra, vlasnika Dragana Brkovića za oko 1,5 milion, a koji trenutno državi privrednim subjektima duguje 150 miliona eura. A socijalni program prema radnicima nikad nije ispoštovan. Bez posla je tada ostalo više od 500 zaposlenih, zbog čega je, kako ističe, red da ih država obešteti, kao i sve njihove kolege sa sjevera koji su prošli kroz isto. Koncesionari koji su poslednjih godina obavljali uslugu pilotaže u Luci Kotor godinama nisu plaćali naknadu, zbog čega je država izgubila značajan novac. Taj posao sada će preuzeti Luka Kotor, a u budžet će se po tom osnovu godišnje slivati oko 1 milion eura. Direktor Uprave pomorske sigurnosti i upravljanja lukama Haris Husić kaže za prvu da je ovu oblast bilo neophodno urediti što prije kako ne bi bila ugrožena sigurnost plovidbe, posebno u susret ljetnjoj turističkoj sezoni. Koncesije za usluge pilotaže u Luci Kotor do sada su obavljala tri privredna društva. No država nije bila zadovoljna na koji način su to radili, pa je na inicijativu Uprave pomorske sigurnosti i upravljanja lukama odlučila da pravo za pilotažu dodijeli Luci Kotor. Kao što je crnogorska javnost vjerovatno upoznata, bilo je dosta problema vezano za obavljanje usluge lučke pilotaže u Luci Kotor. Mi par godina unazad nismo imali zvanične važeće ugovore o koncesijama. Samim tim država od toga nije prihodovala ništa. Cilj je da se poveća sigurnost plovidbe, kao i prihodi države i Kotorske opštine. Husić objašnjava da već nekoliko godina unazad koncesionari nisu plaćali naknadu državi, a nakon što su završeni brojni sudski procesi, stekli su se uslovi da se usluge pilotaže prebace na Luku Kotor. Mi smo shvatili kao prioritet da moramo da riješimo, pitanje tih koncesija i moramo da uredimo, s obzirom da se radi o vrlo bitnoj djelatnosti što se tiče sigurnosti pomorske plovidbe u Boki Kotorskoj. Dakle, akcenat smo stavili prvo na sigurnost, a samim tim akcenat smo također stavili i na finansijske prihode. U Luku Kotor ove godine uploviće oko 500 brodova, zbog čega je, kaže Husić, bilo neophodno što prije urediti pilotaže kako ne bi bila ugrožena sigurnost plovidbe.
fiksna koncesiona naknada koja je bila 250.000, sada iznosi 900.000 eura. Znači, plus varijabilna koncesiona naknada koja će se obračunavati. Mogu da kažem da smo uspjeli da u budžet Crne Gore osiguramo minimum, da kažem, milion eura godišnje samo za Luku Kotor, što je u odnosu na prethodne godine kada je država prihodovala 0 eura, ja mislim, i tekako značajan i bitan pomak. Vlada je nedavno dala saglasnost da Luka Kotor preuzme lučku pilotažu na osnovu ugovora o prvenstvenoj koncesiji. Taj posao trebalo bi da bude zaključen sljedeće sedmice. Šteta od nelegalne sječe drveta je preko pola miliona eura, a ekološka šteta se ne može nadoknaditi, smatra ekološki aktivista Vuk Iković. Iz Uprave za gazdovanje šumama i lovištima su nam saopštili da je plan novog menadžmenta da se borba unaprijedi kroz razne metode za koje očekuju da će dati efekta. Zgaziti jednu travčicu ili polomiti jednu grančicu nije za pohvalu, a kamoli ono što se dešava u našoj državi gdje se hektari i hektari šume nelegalno sijeku. Nama zvanično ne stane svake godine oko 7000 kubika, što je, što se tiče financija, odnosno tih 7000 kubika je negdje preko 500.000 eura. To nije mala stvar. Na jednoj strani je ekonomska šteta koja je ogromna, a na drugoj ekološka koja je nesaglediva. Koja nam se vraća tako što gubimo izvore, tako što imamo klizište, tako što imamo probleme na putu, tako što se smanjuje kvalitet i šuma. Iković ističe da je trenutni zakon o gazdovanju šumama nedorečen, da ne daje preciznu kaznenu politiku, te da se ne zna ko gazduje i upravlja šumama. Dodaje da njime nije uređeno gdje se odlaže zaplijenjeno drvo dok ga država ne proda. Također, po važećem zakonu, inspektor ne može da kazni nekoga koji je ukrao drvo iz privatne šume zbog nedostatka formulara kojim se evidentira krađa. Novi zakon nije dao rješenje za to, čak i dao određena rješenja, ali bez jasnih vremenskih rokova. Znači, možemo da čekamo kao i do sada 5 ili 10 godina dok se neke stvari urade. Ono što je dobra stvar za novi zakon jeste da je predviđeno osnivanje državnog preduzeća za upravljanje šumama. Novi zakon o šumama predviđa ukidanje koncesionog sistema gazdovanja, koji svakako već godinama nije u upotrebi, kažu iz Uprave za gazdovanje šumama. Dodaju da se šuma u državnoj svojini daje putem javnih poziva i jednogodišnjih ugovora prodajom drveta u neobrađenom stanju. Povodom izmjena tog zakona održane su nekolike javne rasprave na kojima je uprava istakla stručne primjedbe, sugestije i predloge za koje očekujemo da će biti implementirani u novo zakonsko rješenje. Prema riječima Ikovića, stvoren je haotični sistem koji je isključivo išao na ruku šumarskoj mafiji, čije je sjedište u izvršnoj vlasti i nadležnom ministarstvu. Bivša vlada objavila je rat toj pošasti, ali čini se da stvari još tapkaju u mjestu. 43. vlada je najavila borbu sa šumarskom mafijom, ali kad? Bukvalno par dana prije nego se je istekao mandat. Zašto to nisu radili onda kada su krenuli sa svojim radom, a ne onda kada se znalo da više nijesu na pozicijama moći, odnosno da uskoro neće biti na pozicijama moći. Znači, odrađen je jedan jeftin reklamni trik. Uprava za gazdovanje šumama i lovištima preduzima mjere protiv bespravnih aktivnosti u šumama. Navode da se vrše iznenadne kontrole terena, što je suština u rešavanju ovog problema. Obzirom da je na snazi već donijeti set odluka za sprečavanje bespravnih aktivnosti u šumama, plan novog menadžmenta je da borbu unaprijedi i da kroz neke inovativne metode, koje će biti odmah uvedene, takvim radnjama stanemo na kraj. Iković savjetuje da je najbolje rješenje da se izvozi finalno obrađeno drvo, na osnovu čega će i šuma biti zdravija, a takvo rješenje bi doprinijelo većoj zaposlenosti. Trenutno prema zakonu 70% prihoda od korištenja državnih šuma ide u budžet lokalnih samouprava na čijoj se teritoriji šuma nalazi, a 30% u državni budžet. Ministar pravde Andrej Milović i državni sekretar u Ministarstvu pravde Aleksandar Bakrač održali su sastanak sa advokatom i članovima porodice žrtve silovanja koja je u trenutku izvršenja djela bila maloljetna, a u vezi slučaja koji ovih dana izaziva veliko interesovanje crnogorske javnosti. Riječ je o predmetu u kojem je apelacioni sud odlučio da BB okrivljenom za višestruko silovanje 15-godišnje djevojčice umanji kaznu zatvora sa maksimalnih 15 na 8 godina. Tokom sastanka članovi porodice izrazili su svoje nezadovoljstvo presudom, naglašavajući da smatraju da kazna nije adekvatna težini počinjenog djela.
Čućemo i ostale vijesti. Izvršni direktori Elektroprivrede i Ekofonda Ivan Bulatović i Draško Boljević potpisali su sporazum o zajedničkom finansiranju i realizaciji projekta Solari 5000+ za građane i preduzeća. Sporazumom je predviđeno da Ekofond u projektu učestvuje kroz dodjelu subvencije od 10% za ugradnju fotonaponskih panela. Upravni sud usvojio je tužbu kluba odbornika Demokrata Bar i poništio je odluku kojom je Dušan Rajičević izabran za predsjednika opštine Bar, kazao je poslanik Momčilo Leković. Uzalud su, kaže, bili svi apeli da aktuelna vlast ne usvaja predmetnu odluku i da svog lidera Dušana Rajičevića izborom na, kako je rekao, nezakonit način ne diskredituje. Rekonstrukcija hotela Mogren u Budvi očekuje se 1. oktobra ove godine. Odbor direktora hotelske grupe Budvanska rivijera se odlučio za rekonstrukciju podizanjem hotela na nivo od 4. Postupak objavljivanja i sprovođenje tendera i izbora izvođača bit će realizovan tokom predstojećeg ljeta. Pljevaljska policija podnijela je krivičnu prijavu protiv 58-godišnjaka koji se sumnjiči da je ukrao 200 eura iz crkve umjesto Murino u Plavu, saopšteno iz uprave policije. Protiv njega je podnijeta krivična prijava po nalogu postupajućeg tužioca u ODT-u u Plavu. Budvanski penzioneri će dobijati dodatnih 50 eura na penziju svakog mjeseca, pružit ćemo podršku za svaku novorođenu bebu, a najmlađim sugrađanima obezbijedit ćemo nove parkove i igrališta, poručio je nosilac liste za budućnost Budve, Budva, Otvoreni grad, Mladen Mikjelj. Kroz stipendije studenti će imati priliku da se obrazuju u inostranstvu sa očekivanjem da se vrate u rodni grad. Podrška će biti pružena i mladim bračnim parovima kroz inicijativu koja obezbjeđuje 50 stanova. Parking će biti pristupačan za sve građane u iznosu od samo 20 eura mjesečno. Kandidat za odbornika sa liste Drugačije Budvanske URE Vladimir Đurić pozvao je nadležne da reaguju zbog izlivanja blata sa igrališta u more. Poručio je da će Budva imati vlast koja neće na početku svake sezone građevinskim radovima paralisati grad i naveo je kao primjer ulicu 22. novembar koja danas, kako kaže, izgleda kao scena iz apokaliptičnih filmova. Nosilac liste budvanskih demokrata Đorđe Zenović tvrdi da budvanski PES promoviše projekat Arteri Budva, odnosno promenade duž korita rijeke Grđevice, što je dio izbornog programa demokrata prije 4 godine. Poručuje da to što drugi politički konkurenti prisvajaju njihove političke programe i infrastrukturne projekte potvrđuje ispravnost djelovanja njegove stranke. Odbornička lista Budva može bolje predstavila je izborni program Čista desetka u kojem su prepoznati brojni problemi koji su uslovili stagnaciju razvoja Budve i ponudili rješenja koja će uticati na značajno poboljšanje kvaliteta života građana, a Budvu ponovo učiniti turističkim i privrednim centrom države, kazao je nosilac liste Nikola Milović. Poručuje da će Budvu osloboditi od bahatosti, nasilja i arogancije koja vlada već 8 godina. Do kraja žurnala i ove priče. Stanje slovačkog premijera Roberta Fica i dalje teško. Ne smije se prevoziti do druge bolnice. Veliki broj mališana i roditelja okupio se u dvorištu dvorca Petrovića na Kruševcu. Organizovan 6. porodica fest. Bokserski spektakl u Rijadu, ko će biti neprikosnoveni šampion teške kategorije.
Stanje slovačkog premijera Roberta Fica posle atentata u sredu i dvije operacije je stabilizovano, ali i dalje teško. Tako da prevoz iz bolnice u Banskoj Bistrici, u Bratislavu ili inostranstvu sada ne dolazi u obzir, saopštili su danas slovačka ministarka zdravlja Zuzana Dolinkova i vicepremijer ministar odbrane Robert Kalinjak. Ministar je kazao i da sa Ficom razgovaraju uz ograničene mogućnosti, te da su povrede iscrpljujuće. Rizik je veliki i stanje je ozbiljno, jer poslije ovakvih povreda reakcija organizma može da ima mnogo komplikacija. Kritično je 4 do 5 dana. Možda ćemo sutra biti veći optimisti, rekao je Kalinjak. Šesto izdanje najvećeg događaja za djecu i roditelje na otvorenom u našoj zemlji festivala Roditeljstva Porodica Fest organizovano je danas u parku ispred dvorca Petrovića u Podgorici. Organizatori nisu krili oduševljenje dobrom posjetom, a roditelji i djeca sadržajima. Veselo i razigrano bilo je danas u parku ispred dvorca Petrovića. Muzika i dječja graja odjekivali su sa 6. festivala roditeljstva Porodica Fest. Mališani su uživali u pozorišnim predstavama, muzičkim plesnim koncertima, animatorskim i zabavnim tačkama, kao i brojnim edukativnim, umjetničkim, naučnim i sportskim radionicama. Ja sam Niksa. Lijepo mi je. Meni se ovdje najviše sviđa oni eksperimenti što prave one tete. Moje ime je Laura i meni je omiljeno bilo samo kod onih klovnova. Ovdje mi se najviše sviđa žurke. Sve mi se sviđa. Zadovoljstvo nisu krili ni roditelji zbog prilike što su ovog vikenda mogli svojim mališanima da priušte zabavu na otvorenom uz brojne sadržaje. Pa lijepo je, prva godina je kako smo ovdje, baš je lijepo upotpunjen vikend za ljude koji nisu se organizovali da odu neđe do mora, baš je lijepo, pohvale za organizatore. Prvi put smo ovdje, prelijepo nam je, djeca uživaju, baš nam je prelijepo, ima puno programa raznog, baš zabavno. Prelijepo. Sve je divno, već drugi put smo ovdje. Ovo je nešto najbolje za djecu. Događaj je organizovao Udruženje roditelji povodom Međunarodnog dana porodice koji se širom svijeta obilježava 15. maja. Ne kriju zadovoljstvo što polako prelazi u tradiciju i što iz godine u godinu okuplja sve veći broj izlagača i posjetilaca. Prezadovoljni smo zaista, veliki broj roditelja je poslušao nas i doveo djecu u park. Od samog početka programa, čak i pola sata prije zvaničnog početka programa, park je bio već prepun. Mogu već da uporedim sa prošlom godinom, mi smo prošle godine bili prezadovoljni, ove godine još punije. To smo negdje i očekivali, zbog toga što smo ovog puta zahvaljujući, dobili smo veliku, veću podršku nego ranije, to moram da istaknem, veći broj partnera, veći broj sponzora i prijatelja festivala, samim tim je i bogatiji program. Festival ima i humanitarni karakter, pa su posjetioci imali prilike i da doniraju novac za liječenje dječaka Alena Muratovića. A na ovako velikim događajima desi se da neki mališani zagube roditelje. Imamo izgubljen rađen, to je sve okej, na ovakvim stvarima se to dešava. Nećemo dalje krenuti. Dok ne nađemo ponosnog vlasnika. Ovog ovdje, momka. Roditelji su brzo došli, a žurka je nastavljena. Prije nepunih pola sata startovalo je pretposljednje kolo Meridian Bet prve fudbalske lige, poslije kojeg bi Dečić mogao da bude promovisan u novog šampiona. Tuzani koji imaju 3 boda više i bolji međusobni skor od budućnosti, gosti su Sutjeske u Nikšiću i u slučaju triumfa obezbijedit će naslov prvaka. Budućnost je domaćin Mornaru. Ostali parovi su Jezero Rudar, Arsenal Mladost, Jedinstvo Petrovac.
Bayer Leverkusen, novopečeni njemački prvak, bez poraza završio je sezonu u Bundesligi. U posljednjoj rundi tim Xabi Alonso savladao je Augsburg 2-1 i šampionat završio sa 90 bodova, čak 17 više od drugoplasiranog Stuttgarta. Ukupno 28 pobjeda i 6 remija ostvarili su farmaceuti u ovoj istorijskoj kampanji. Leverkusenu predstoje još dvije finalne bitke u Ligi Evrope protiv Atalante 22. maja, a onda tri dana kasnije protiv Kaiserslauterna u Kupu Njemačke. Fiorentina i Napoli remizirali su 2-2 u premijernoj utakmici pretposljednjeg 37. kola Serije A. U Portugalu Benfica je osvojila samo bode na gostovanju Rio Aveu. Al Hilal i dalje ne zna za poraz u Saudijskoj Arabiji. U portugalskoj Primeiri, u meču bez rezultatskog značaja, Benfica je iz puščke. Sudija je poslije gledanja VAR-a dosudio penal, a precizan sa 11 metara bio je Kostinja. Al Hilal će svoje prilika završiti sezonu kao neporaženi šampion Saudijske Arabije. U velikom derbiju protiv Al Nasra ekipa Žorža Žezusa izbjegla je poraz pogotkom Aleksandra Mitrovića u sudijskoj nadoknadi. Al Nasr je bio bolji u većem dijelu meča, postigao prelijep pogodak već u 24. sekundi preko Otavija, ali nakon nekoliko velikih promašaja Cristiana Ronalda stigla je kazna u 100. minutu utakmice. Sadio Mane je laktom u svom 16-tercu udario Sauda Abdulhamida, a najbolji strijelac Al Hilala Mitrović gađao neodbranjivo za konačnih 1-1. Sitno se odbrojava do bokserskog spektakla u Rijadu. Tyson Fury i Aleksandar Usyk večeras oko ponoći ukrstit će rukavice u borbi za neprikosnovenog svjetskog šampiona teške kategorije. Britanac je prvak WBC federacije, dok ukrajinski bokser vlada WBA, WBO i IBF divizijom. Fury je u karijeri upisao 34 pobjede i remi sa Wilderom. Usyk je iz svake od svoje 21 borbe u profi ringu izašao kao pobjednik. Majstorica će dati odgovor na pitanje ko će biti rival Bostona u finalu play-offa istočne konferencije NBA lige. Indiana je u meču broj 6 odbranila domaći teren protiv New Yorka 116-103 i izjednačila u seriji na 3-3. Pascal Siakam je bio najbolji kod Pacersa sa 25 poena uz 7 skokova i 5 asistencija u ekipi Knicksa. Izdvojio se Jalen Brunson sa 31 poenom. Odlučujuća sedma utakmica igraće se u Madison Square Gardenu. U nedjelju iznad većeg dijela Evrope biće sunčano i toplo. Pljuskovi sa grmljavinom očekuju se na zapadu, a krajem dana i na jugoistoku kontinenta. Kiša se očekuje na sjeveru Skandinavije i u tim predjelima biće najhladnije, najtoplije u Italiji. Na Balkanskom poluostrvu u nedjelju umjereno ili promjenljivo oblačno, poslije podne i uveče na sjeveru i na zapadu sa pljuskovima i grmljavinom. U našoj zemlji su jutra prije podne sunčano, poslije podne na oblačenje, a krajem dana lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće slab vjetar promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od 10 do 20, dnevna do 27 stepeni. U glavnom gradu prije podne sunčano, krajem dana na oblačenje sa kišom i slabim vjetrom. Jutarnja 19, dnevna temperatura 24 stepena. Pratili ste žurnal, ostanite uz Prvu televiziju, želimo vam ugodan ostatak večeri.